Pozdrav svima, u ovom videu radimo osnovne operacije sa iskazima. Dakle, ovdje imamo dva izraza i treba da provjerimo vrednost ovih izraza, a zatim i istinitosne vrednosti iskaza. Ajmo prvo da provjerimo da li je ovaj izraz tačan ili ne. Dakle, imamo za x je 0,5 ili to možemo da napišemo kao jedna polovina. Pa imamo 3 plus 2 puta jedna polovina, pa kroz 3, minus 2 minus 3 puta jedna polovina, pa kroz 4, da je jednako 29 kroz 24. Ovdje 2 i 2 možemo da skratimo, pa mi ostaje 3 plus 1 kroz 3, minus, ovdje nemamo šta da skratimo, 2 možemo zapisati kao 2 kroz 1, a pošto ćemo dole imati 2 da ga proširimo sa 2. Dakle, to je 4 polovine minus 3 polovine, pa kroz 4, da je jednako 29 kroz 24. 3 plus 1 je 4, pa imamo 4 trećine minus 4 minus 3 je 1, dakle ovo je 1 polovina kroz 4. 4 zapišite kao 4 kroz 1, unutrašnji sa unutrašnjim, spoljašnji sa spoljašnjim. Dakle, ovo treba da je jednako 29 kroz 24. Ajmo ovako, imamo 4 trećine minus, 1 puta 1 je 1, 2 puta 4 je 8. Da je jednako 29 kroz 24. Prvi proširujemo sa 8, drugi sa 3, da bismo dobili iste imenioce. 8 puta 4 je 32, pa kroz 24, minus 1 puta 3 je 3, pa kroz 24, da je jednako 29 kroz 24. 32 minus 3 je 29, kroz 24, da je jednako 29 kroz 24. Dakle, dobili smo tačnu jednakost, tako da imamo da je iskaz pod P tačan. Idemo da vidimo sad Q. Dakle, ovdje imamo za y 2, pa ćemo zameniti 3 puta 5 minus 2 minus 2 puta 2 minus 1, da je jednako 1 plus 3 puta 2. 3 puta 5 minus 2 je 3 minus 2 puta 2 minus 1 je 1, da je jednako 1 plus 3 puta 2 je 6. 3 puta 3 je 9, minus 2 puta 1 je 2, da je jednako 1 plus 6. 9 minus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. 7 je jednako 7, tako da je i ovo tačno. Treba da odredimo istinitosne vrednosti. Dakle, imamo da je tačno ili tačno, dakle mi smo i za jedno i za drugo dobili tačno i tačno jednako. Kad imamo tačno ili tačno, to je tačno i tačno, tačno i tačno daju tačno. Dakle, i ovaj drugi, s obzirom da smo dobili da su oba tačni, imat ćemo tačno i tačno ili tačno. Tačno i tačno je tačno, pa sad imamo ili tačno, tačno ili tačno je tačno. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!